Gledate Dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. U rudniku mrkog uglja Breza poginuo 28-godišnji Aldin Zukić. Na statusnoj konferenciji Radovan Karadžić tražio laptop, pristup internetu, frižider i TV kanal na srpskom jeziku. Historijski govor katalonskog predsjednika. Izgradnja trase autoputa Sarajevo-Beograd preko Brčkog, Tuzle i Bijeljine najlogičnije rješenje. Jutros oko 4 sata i 20 minuta u rudniku mrkog uglja Breza u nesreći je poginuo uposlenik rudnika Aldin Zukić. Radio je u trećoj smjeni, a stradao je pri čišćenju transportne trake za prevoz materijala. Nezvanično, Zukić je stradao kad ga je povukao valjak koji pokreće traku. Aldin Zukić u rudniku Breza radio je od 2009. godine, a posljednja 4 mjeseca proveo je na čišćenju transportnog pogona. Moj se nikad kakvi mi pozvali su me, javili su mi o slučaju da je na stradu moj šura, tako da ja sam odmah krenuo ovamo. Rudnik je kao rudnik, težak posao. Federalni inspektori su izvršili uviđaj i ispituju uposlenike koji su radili u trećoj smjeni. Iz sindikata rudara traže sigurnije uslove rada u rudnicima Kreka, Đurđevik, Bila, Stranjani i Breza. Previše nam je u posljednje vrijeme ovakvih slučajeva da jako mladi ljudi ostaju ili bez određenih dijelova tijela ili gube živote. Imate situaciju gdje se međusobno optužuju zaduženi za realizaciju investicione faze. Zbog određenih, mogu reći, političkih problema imamo usporen taj investicioni ciklus, pa smo od planiranih 100% investicija za sad investirali negdje procentualno otprilike do 15%. U prethodne 4 godine samo jedne godine nije se desila nesreća sa fatalnim ishodom u rudnicima u Federaciji BiH. Prije početka žalbenog postupka bivšem predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću, prvostepeno pred Haškim tribunalom osuđenom na 40 godina zatvora zbog genocida i drugih ratnih zločina počinjenih u Bosni i Hercegovini, održana je statusna konferencija. Karadžić je pred predsjednikom rezidualnog mehanizma Teodorom Meronom govorio o svojim zahtjevima za bolje uslove u pritvoru. Laptop, pristup internetu, TV kanali i frižider. To su zahtjevi Radovana Karadžića u Scheveningenu. Uskraćivanje slobode dovoljno je drastično, da uskraćivanje drugih stvari nije neophodno, kazao je pred sudijom Teodorom Meronom. Zamjera to Karadžić ne tribunalu ili mehanizmu, već zemlji domaćinu u kojoj se zatvor nalazi. Prvi primjer, Estonija. Ljudi žive u maloj sobi na spratnim krevetima, imaju mnoga druga ograničenja, lošu hranu, gase im svetlo u 10 uveče, dakle ako bi htjeli da čitaju ili nešto, ne mogu. Karadžić, koji je više od 10 godina bio u bjekstvu i izbjegavao suočavanje s pravdom, kaže da ni u Njemačkoj nije bolje. Tamo zatvorenici čak moraju i raditi, a njemu se sudi zbog prisilnog rada ratnih zarobljenika u BiH, primjećuje Karadžić. Mi se svi radujemo popravljanju odnosa Srba i Nemaca, ali njihovi dedovi i pradedovi su... Očevi i dedovi su služili u Njemačkim zatvorima i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. Prosto nije lepo da srpski generali služe u Njemačkoj. Niti smo ratovali protiv Njemačke, niti sada ovog puta. Predžalbeni sudija Teodor Meron odgovorio je Karadžiću da mehanizam prati uvjete u svim zatvorima u kojima kazne služe njihovi osuđenici. Ja sam informiran što o tome kaže najhumanitarnija od svih institucija, a to je Međunarodni komitet Crvenog križa, koji, kao što znate, posjećuje naše zatvorenike. Nije uvijek lako baviti se tim pitanjem zatvorenika, jer kao što znate, mi ovisimo o pristanku suverenih zemalja da prihvate zatvorenike. Karadžićev branilac Peter Robinson tražio je da tužilaštvo i odbrana već na statusnim konferencijama počnu iznositi detalje iz svojih žalbi, ali mu je sudija Meron dao do znanja da se to čini neprimjerenim, jer statusnim konferencijama ne prisustuje žalbeno vijeće, već samo on kao predžalbeni sudija. Ipak Meron će odluku o ovom zahtjevu naknadno saopćiti. Nakon oslobađajuće presude za Nasera Orića pred sudom Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, ponovo je najavio referendum o sudu i tužilaštvu BiH. Uputio je poziv svim Srbima da napuste rad u institucijama državnog suda i tužilaštva. Dio BiH političke elite ne priznaje rad suda, drugi smatraju da su ovakve izjave i pozivi antidejtonski.
Da li podržavate neustavno i neovlašteno nametanje zakona od visokog predstavnika i međunarodne zajednice u BiH, posebno nametnute zakone o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine i primjenu njihovih odluka na prostoru Republike Srpske? Ovako je glasio predlog o održavanju referenduma o sudu i tužilaštvu koje je Narodna skupština Republike Srpske usvojila sredinom 2015. godine, ali prošlog mjeseca predsjednik Dodik se predomislio i najavio suspenziju odluke, no presuda Naseru Oriću vratila ga je na stari kurs. Prije svega bi se postavio pitanje pravnog osnova takve odluke za provođenje i organizovane referenduma za neko pitanje koje nije u nadležnosti entitetu. Dakle, s pravne strane, Ustavni sud Bosne i Hercegovine bi uvijek mogao, dakle, poništiti takvu odluku. Ovakve izjave jesu opasne i uznemirujuće, ali Dodikove izjave ne podržavaju ni njegove stranačke kolege i neće ga poslušati niti jedan zaposlenik suda BiH iz reda srpskog naroda, tvrde u SDP-u. Također bi me zanimalo koliko će ljudi iz SNSD-a upravo napustiti institucije Bosne i Hercegovine ako ih Milorad Dodik pozove na to. I to su ljudi koji ja srećem svaki dan i koji se po hodnicima izvinjavaju svojim kolegama zbog onoga što predsjednik stranke iz koje dolaze radi. Na napad na sud i tužilaštvo reagirali su iz SDA, navodeći da je riječ o kršenju Dejtonskog mirovnog sporazuma i destabilizaciji prilika u zemlji. Visoki predstavnik i predstavnici međunarodne zajednice imaju određene obaveze po tom pitanju da djeluju na svako antidejtonsko djelovanje. Mislim da je, onako kako kaže narod, Dara prevršila mjeru. Drugi pak smatraju da predugo traje reforma pravosuđa, te da neusvajanje izvještaja o radu suda i tužilaštva govori o nezadovoljstvu radom tih institucija. Nemate, recimo, niti jednoga osuđenog zapovjednika, evo konkretno armije Bosne i Hercegovine, da tu nešto nije u redu. Dakle, do koga? Je li do tužiteljstva, je li do suda? Ovo je predlog predsjednika Republike, naravno to će se dešavati u institucijama sistema i kako se donesu odluke, tako će se provoditi, bar kada je u pitanju entitet Republika Srpska. Državni ministar sigurnosti kaže da je Dodikov poziv politički avanturizam. Šta dan poslije? Pa ne možemo toliko kratkovidi da budemo, pa da samo mi donosimo iz nekakvog revolta ili iz nekakvih svojih političkih interesa i zagovaramo takve odluke. Na prozivke i zahtjeve koje dolaze iz Republike Srpske i iz pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine još se niko nije oglasio. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark i šef Kancelarije Vijeća Evrope u Bosni i Hercegovini Drahoslav Štefanek izrazili su protivljenje upotrebi smrtne kazne u svim slučajevima i okolnostima. Povodom Evropskog i Svjetskog dana borbe protiv smrtne kazne istakli su da bi trebalo da se Bosna i Hercegovina kao punopravna članica Vijeća Evrope i potencijalna zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji u potpunosti povinuje zabrani smrtne kazne. Podsjetili su i na obavezu vlasti u Republici Srpskoj da zvanično ukine član 11 Ustava Republike Srpske, čime bi se obezbijedila potpuna zabrana izvršenja smrtne kazne kao simbol snažne predanosti vlasti zajedničkim evropskim vrijednostima. Sva tijela mehanizma koordinacije funkcionišu u skladu sa procedurama. Za nekoliko dana počinje prva faza prevođenja odgovora na upitnik Evropske komisije. Poručeno je ovo nakon sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Denis Zvizdić sumnja u usvajanje seta zakona o akcizama. Set zakona o akcizama je neophodan, ali neće biti usvojen ako se ne definiše da novac ide za izgradnju cesta, a ne u budžetsku potrošnju, rekao je predsjedavajući Vijeća ministara BiH. Uprava za indirektno oporezivanje uputila je Vijeću ministara identičan prijedlog koji je ranije oboren u parlamentarnoj proceduri. Nisam veliki optimista da će on imati dovoljnu većinu da bude usvojen i ja zaista mislim da je potrebno vratiti dodatni napor da se tekst poboljša u smislu jasne namjene sredstava i naravno frekventnijeg i transparentnijeg informiranja javnosti, prije svega parlamenata i javnosti o iznosima prikupljenih sredstava, raspoređenih sredstava i konačne namjene. Izgleda da ćemo na gradnju cesta čekati još neko vrijeme, no kada je riječ o kandidatskom statusu, optimizma ne manjka. Nadaju se da će odgovori na upitnik do kraja godine biti u Briselu. Više od 95% odgovora je usaglašeno, oko 50% je verificirano i u narednih nekoliko dana kreće prva faza prevođenja odgovora na kojim radi 143 prevodioca. To je prva faza prevoda našeg upitnika. Dok se ona realizira i dok traje prevođenje, bit će završeni i pripremljeni odgovori za ostala poglavlja unutar samoga upitnika. Očekujemo da neće biti veliki broj neusaglašenih pitanja unutar
radnih grupa. Na sjednici Vijeća ministara usvojena je strategija za borbu protiv organizovanog kriminala, koja je od izuzetnog značaja za BiH. Vijeće ministara BiH primilo je informaciju o tužbi Štrabaga protiv Ministarstva komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine, a kojim je presuđeno u korist Štrabaga, kojim će biti isplaćeno 910.000 eura. Kakva je perspektiva Bosne i Hercegovine i u kojoj je fazi evropski put? Ne postoji jedinstven odgovor na ova pitanja. Isto mišljenje nemaju čak ni najviši državni funkcioneri koji bi morali imati makar približno istu sliku o tome kuda idemo. Koliko je stvarno Bosna i Hercegovina čvrsto na evropskom putu? Odgovor na ovo pitanje trebao bi biti jasan, ali nije tako. Prvi čovjek predsjedništva BiH uporno ponavlja da nam je perspektiva svijetla i da smo na korak do statusa kandidata, bez obzira na svu težinu sadašnje situacije. Treba nam jedna realna slika o Bosni i Hercegovini koju možemo predočiti u Briselu, tamo ću biti 24. ovog mjeseca, a da iza toga ne bude nikakva negativna reakcija iz Bosne i Hercegovine. To je primarno, zato sam želio Suge doći osobno. Čini mi se da smo mi stvorili preduvjete za kandidatski status, samo to treba u narednih mjesec dana odraditi. Državni ministar vanjskih poslova, međutim, stvari vide sasvim drugačije. Nalazimo se, tvrdi, u kritičnoj tački. Mi smo zapravo sada na prekretnici, jer smo ušli u fazu u kojoj se sve manje vjeruje da ćemo moći nastaviti dalje evropskim putem. Građanima nakon ovakvih izjava teško da je imalo jasnije gdje smo, pogotovo što se nerijetko dešava da isti političari drastično promijene stavove. Za nezavisne posmatrače to je politička igra u kojoj je primarno braniti svoje umjesto interese države. Imamo da jedan član predsjedništva ode u Ujedinjene narode, na primjer, da govori, a ovi drugi za njim šalje pismo i kaže to nije stav predsjedništva. Sve se potpisivali, kad se vrate ovamo, onda se svak svoje govori. Dakle, Bosna i Hercegovina je zaista po meni u ovome trenutku daleko. Nabacujemo se sa vrlo jakim izjavama, bilo nacionalnim, bilo proevropskim, ali u suštini činjenica kada se pogleda na status reformi, kada se pogleda na efikasnost BiH izvršnih ili zakonodavnih tijela na više manje svim nivoima, da su ovdje više manje svi procesi stali. Kuda dakle ide BiH? Domaći političari umjesto nagađanja morali bi upravljati procesom i znati koliko nam je neriješenih zadataka ostalo. Otvorena su još najmanje tri pitanja: povećanje akciza na gorivo, upitnik Europske komisije i budžet. Bojim se da jednog dana kada Bosna i Hercegovina možda i dobije taj kandidatski status, da više nas neće biti puno ostati ovdje koji ćemo moći u tome to slaviti ili u tome uživati. A do kandidatskog statusa građanima ostaje samo da se nadaju da se ovakve crne prognoze neće ostvariti. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić upozorio je da od 12. oktobra glavna služba za reviziju javnog sektora u Republici Srpskoj više neće postojati. Čavić je kao problem istakao to što će više od mjesec dana institucija revizije biti, kako je rekao, potpuno paralizovana. Nakon 12. oktobra i ostavke Duška Šnjegote i njegovog zamjenika ostaje nejasno ko će Narodnoj skupštini Republike Srpske podnijeti revizorski izvještaj i ko će kontrolisati sve subjekte podložne kontroli revizora. Predsjednik NDP-a kaže da je nedopustivo ostaviti službu bez revizora s obzirom na to da će sljedeća sjednica skupštine biti tek 17. oktobra. Da vas podsjetim, u zadnjem kvartalu također glavna služba za reviziju utvrđuje plan revizije za iduću godinu. Nema ko da uradi plan. Kada bi u ovom trenutku počele sve aktivnosti oko izbora glavnog revizora, to će trebati najmanje 45 dana. Aktivnosti revizorske službe se nastavljaju, ali je problem što neće biti odgovornog lica za potpisivanje revizorskih izvještaja, smatra struka. Ističu da bi jedini logičan slijed bio da Šnjegota ostane vršilac dužnosti do imenovanja novog revizora. Ja mislim da je neozbiljno to što vlada nije pokrenula postupak izbora novog revizora od onog dana ili momenta kada je gospodin Šnjegota dao svoju ostavku. Na sljedećoj sjednici Narodne skupštine RS-a kao prva tačka dnevnog reda naći će se izvještaj glavne službe za reviziju o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Ostaje nejasno ko će predstavljati ovu službu 17. oktobra na sjednici parlamenta.
Katalonski lider Carles Puigdemont obraća se regionalnom parlamentu prvi put nakon referenduma o katalonskoj nezavisnosti. U historijskom govoru za Kataloniju rekao je da ovo nije samo domaće, već i evropsko pitanje. Tražio sam i mišljenje velikog broja ljudi o ovom pitanju, ali znajte, ovo nije lična odluka, već rezultat referenduma i volje naše vlade, kazao je Puigdemont. Naveo je kako je trenutak ozbiljan i da postoji potreba da se smanji napetost. U ovom trenutku na ulicama Katalonije prisutne su jake policijske snage. Uz izuzetno jake policijske snage počela je dugo očekivana sjednica katalonskog parlamenta i obraćanje katalonskog predsjednika Carlesa Puigdemonta o mogućem proglašenju nezavisnosti te španske regije. Čekam ovo cijeli život. Ovo je veoma važno i borim se za ovo već dugo. Ne osjećam se kao Španjolka. Nikada se nisam tako osjećala. To je samo san, nešto veoma komplikovano, nešto što će donijeti brojne negativne posljedice za sve nas. U oči govora katalonskog predsjednika, španski političari uputili su mu pozive da ne poduzima ništa nepovratno, upozoravajući da je zvanični Madrid spreman na sve. Prolazimo kroz odlučujući trenutak za Kataloniju i njen narod. Treba zadržati mir. Oni koji su se udaljili, trebali bi se što prije vratiti zakonu i vladavini zakona, koja je Španiji u proteklim decenijama donijela mnogo napretka. Više nije pitanje reći da ili ne nezavisnosti, već je pitanje pobune protiv vladavine prava u Španiji. Premijer Mariano Rajoy ranije upozorio da bi u slučaju jednostrane deklaracije nezavisnosti mogao zahtijevati ukidanje autonomije pokrajine, mjeru koja nikada nije primijenjena u toj zemlji. Španska vlada neće dozvoliti neozbiljnost danas ili bilo koji drugi dan. Učesnici puča neće proći nekažnjeno. Imamo demokratske mandate, plan koji pratimo i veoma jasan cilj, čije smo ispunjenje obećali našim glasačima. Iz Europske unije ranije poručeno da ne žele nezavisnu Kataloniju, a apel katalonskom lideru uputio je predsjednik Europskog vijeća. Pozivam vas da u vašim namjerama poštujete ustavni poredak i ne objavite odluku koja bi učinila dijalog nemogućim. Razlike ne bi trebale voditi ka sukobima čije bi posljedice bile veoma loše i za Katalonce i za Španiju, ali i za čitavu Europu. Pozvao je španskog premijera da potraži rješenje za probleme u Kataloniji bez upotrebe sile. Ovo je najveća politička kriza u Španiji od kada je postala demokratska zemlja prije 4 desetljeća. Najnovije informacije u govoru, inače pred parlamentom, Puigdemont je istakao da prihvata mandat, odnosno da Katalonija bude nezavisna država. To je posljednja informacija. Ukoliko bude još nekih novih informacija, svakako ćemo vas izvijestiti tokom dnevnika ili u našem trećem dnevniku. Najmanje 10 osoba je poginulo, a više od 1500 objekata izgorjelo je u velikim požarima koji bjesne vinskim regijama Kalifornije. Stotinjak osoba je hospitalizovano zbog opekotina ili udisanja dima, dok je evakuisano više od 20.000 osoba. U 7 okruga, nedaleko od San Franciska, zbog 14 velikih požara koji gutaju sve pred sobom, proglašeno je vanredno stanje. Požari će ostaviti i teške posljedice na ekonomiju te regije, s obzirom na to da je to područje širom svijeta poznato po vinogradima. Američki meteorološki zavod izdao je uzbunu i za cijeli zaljev San Franciska, jer jaki vjetrovi nose gust dim na to područje. Predsjednici klubova HDZ-a i SDP-a u Hrvatskom saboru, Branko Bačić i Arsen Bauk, potvrdili su da su postigli dogovor o istražnoj komisiji za Agrokor, o čijim članovima će se glasati sutra na plenarnoj sjednici. Istražna komisija, koja će rad početi 30. oktobra, će, kako stoji u odluci o osnivanju, ispitivati sve okolnosti od dana osnivanja koncerna pa sve do danas. Način i dinamiku rada utvrdit će istražna komisija, koja po zakonu u roku od 6 mjeseci mora provesti istragu i predložiti zaključke plenarnoj sjednici. Odnosi Srbije i Turske su sve bolji. Ocijenjeno je ovo nakon današnjeg sastanka predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom održanom u Beogradu. Potpisano je 12 sporazuma o saradnji, među kojima i onaj o jačanju saradnje u oblasti saobraćaja i infrastrukture, kojim se Turska i zvanično uključuje u realizaciju projekta autoputa Beograd-Sarajevo. Prvog dana posjete turskog predsjednika uz 12 sporazuma potpisan je i onaj o osnivanju Visokog savjeta za saradnju između Srbije i Turske, sa čime bi se odnosi dvije zemlje podigli na još viši nivo. Kao predsjednik Srbije sam veoma zadovoljan postignutim sporazumima, nivoom razumevanja između Republike Srbije i Republike Turske i činjenicom, uz moju potpunu uverenost, da ćemo u budućnosti graditi sve bolje i bolje odnose između Srbije i Turske.
O kako dubokom odnosu je riječ govori i sljedeće. Da je Republika Srbija bila jedna od prvih zemalja čiji su zvaničnici stali u odbranu ustavnog i demokratskog poretka Republike Turske, da u trenutku kada je pokušan puč i vojni udar u Turskoj, da su zvanični organi Republike Srbije i pre nego mnogih drugih zemalja u svetu reagovali, osudili taj pokušaj. U posjetu Srbiji turski predsjednik je sa sobom poveo gotovo čitavu vladu i oko 180 privrednika. Sa turskim ministrom saobraćaja potpisano je pismo o namjerama za jačanje i proširenje saradnje u oblasti saobraćaja i infrastrukture kojim se Turska zvanično uključuje u realizaciju projekta autoputa Beograd-Sarajevo. Želimo da napravimo korake kako bi se rešili svi probleme na Balkanu. Dakle, na tom polju nećemo gledati šta će ovaj reći, šta će onaj komentarisati kao primjer, recimo, između Beograda i Sarajeva. Dakle, potrebno da što pre napravimo put između Beograda i Sarajeva. Ja sam često govorio dve stvari. Put je civilizacija, a voda je također civilizacija. Zemlja bez puteva ne može govoriti da je civilizovana. Oba predsjednika sutra odlaze u Novi Pazar gdje će biti potpisana još 4 sporazuma. Izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd jedan je od najznačajnijih međunarodnih projekata koji će povezati dvije zemlje. Već ranije je najavljivano da bi najisplativija i najlogičnija trasa autoputa bila preko Brčkog i Tuzle ka Bijeljini i dalje ka Beogradu. Saglasnost i podršku toj ideji dali su i gradonačelnici ova tri grada istakavši da bi ova trasa povezala 1,5 milion stanovnika. Tuzla, Brčko i Bijeljina okosnice su privrednog razvoja Bosne i Hercegovine. Trasa autoputa koja bi povezala Bosnu i Hercegovinu sa Srbijom povezala bi Brčko distrikt, Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku. Za željenu trasu autoputa već postoje brojni idejni i već završeni projekti, a autoput bi donio i nova radna mjesta. Na ovoj trasi bez Sarajeva je 1,5 milion stanovnika, jer je za Žepče vezan i Doboj, i to je lako izračunati. 1,5 milion građana, prilika za bolju komunikaciju, za bolji život, za više radnih mjesta. Bilo bi povezano trasom od Sarajeva preko Žepča, Tuzle, Brčkog i Bijeljine za Beograd i bila bi prava trasa. Ovo je želja, dakle, na ovaj način distrikta Brčko da bude dio saobraćajnice koja će povezati Tuzlu, Brčko, Bijeljinu i naravno imamo interes da nastavimo tamo gdje su već započete određene aktivnosti. Ako ne uspiju da postanu dio najavljene izgradnje autoputa, čelnici ova tri grada tvrde, zajednički će nastaviti da traže investitora za bolje saobraćajno uvezivanje u regiji. Ako se nas trojica dogovorimo da zajednički tražimo investitora, mi ćemo inače. Ne bude li to ovo, bit će neko drugi. Bijeljina kao granično područje između Bosne i Hercegovine i Srbije ostvaruje desetine miliona eura izvoza u Srbiju. U stopu je prati Tuzlanski kanton. Brčko distrikt ima interes da bude dio mreže puteva, pogotovo zbog planova za oživljavanje riječne luke u Brčkom. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je nacrt zakona o dugu, zaduživanju i garancijama. Donošenje ovog zakona potaknuto je potrebom Federacije da provede planirane ekonomske politike i reforme za uspostavu novih fiskalnih pravila Evropske unije. Na današnjoj sjednici utvrđeni su i kriteriji raspodjele sredstava utvrđenih u budžetu Federacije za ovu godinu, drugim nivoima vlasti i fondovima. Riječ je o financijskoj pomoći od 12 miliona maraka, od čega će kantonima biti raspoređeno 9, a opštinama 3 miliona maraka. Na sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća za teritoriju Federacije Bosne i Hercegovine poslodavci i sindikalisti zaključili su da je potrebno dodatno usaglasiti odredbe nacrta zakona o zaštiti na radu, čije donošenje predložila federalna vlada u okviru reforme radnog zakonodavstva. Postojeći zakon o zaštiti na radu donesen je 1990. godine. Prije godinu dana Sanjin Sefić je automobilom usmrtio studentice Selmu Agić i Editu Malkoč u Sarajevu. Suđenje u ovom predmetu je u toku, a članovi porodica, prijatelji i kolege obilježili su tužnu godišnjicu.
Danas je navršena godina od smrti studentica Selme Agić i Edite Malkoč, koje je automobilom ubio Sanjin Sefić u Sarajevu. Na mjestu pogibije ispred zgrade Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine u Sarajevu okupilo se 100 građana. Porodice, brojni prijatelji, poznanici, kolege i osoblje Filozofskog fakulteta nezadovoljni su sigurnosnom situacijom u saobraćaju, ali i procesuiranjem Sefića. Mjesec dana poslije nesreće i tragične smrti Selme i Edite bile su aktivne policijske kontrole. Danas njihovo djelovanje ne vidimo. Također danas ne vidimo niti kamere, niti redare koji su obećani od strane ministra Vedrana Mulabdića. Nadalje, sud i advokati ne izvršavaju svoje pravne dužnosti. Sanjin Sefić je nakon nesreće pobjegao, a nakon što je pronađen i uhapšen u Novom Sadu, izručen je pravosuđu Bosne i Hercegovine. U toku je suđenje u ovom predmetu. Sefić je optužen da je 10. oktobra 2016. u večernjim satima u ulici Zmaja od Bosne u Sarajevu, vozeći skoro 105 km na sat i pritom prošavši kroz crveno svjetlo na semaforu, usmrtio Selmu i Editu. Mislim da čak nismo na pola suđenja. Od silnog odgađanja, dolaska advokata koje sud, dok ja nisam reagovao, nisu ih kažnjavali što ne dolaze do advokata Senjina Sefića za kojeg on tvrdi da su svi krivi sem njega. Znači za njega su krivi čak i svjedoci koji su vidjeli, on tvrdi da oni nisu vidjeli. Tako da prolazimo težak period. Za porodice nema odgovarajuće kazne jer kažu kolika god kazna bude, to neće vratiti njihove kćeri. Obilježavanjem godišnjice ove tragedije pokušali su skrenuti pažnju svih onih koji mogu spriječiti da se ovakvo nešto ponovi. Večeras je u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine u Sarajevu otvorena retrospektivna izložba dijela Đoke Mazalića. Postavka, rađena u saradnji sa Srpskim kulturnim i prosvjetnim društvom Prosvjeta iz Sarajeva, prikazuje rad jednog od najznačajnijih BH umjetnika sredine 20. vijeka i čovjeka čiji su rad na očuvanju i prezentaciji kulturne baštine oblikovali početke domaće historije umjetnosti. Prva retrospektiva dijela Đoke Mazalića, postavljena u Sarajevskoj umjetničkoj galeriji nakon 47 godina, nastoji predstaviti opus i umjetnički angažman ovog znamenitog slikara. Ono što je nama bilo bitno da se predstave sve faze, svi periodi od ranog Mazalića, dakle nekih maltene studentskih dana, do tih posljednjih pejzaža koji pomalo već odlaze u neke apstraktnije forme. Pripadnik prve generacije formalno školovanih bosansko-hercegovačkih umjetnika, Mazalić je slikarstvo diplomirao u Budimpešti, ali je kao svojevrsni tvorac kulturne epohe čitav svoj život i rad posvetio ovoj zemlji. Želimo istaći da u vremenu kada mnogi osporavaju Bosnu i Hercegovinu, da se vidi da Bosna i Hercegovina ima ljude koji su je stvarali na najbolji mogući način, koji su je obilježili. Izložbenu postavku koja će biti otvorena do sredine sljedećeg mjeseca prati katalog koji predstavlja doprinos za buduća istraživanja izuzetnog ukupnog dijela Đoke Mazalića. Večeras u emisiji Mreža gledate zašto je namjenska industrija političko bure baruta, čiji interes puca. Da li su skuplji bakreni prstenovi ili granate i ko krije pečat Uniskrupa? Za Mrežu govore federalni premijer Fadil Novalić, ministar Nermin Džindić, smijenjeni direktori i članovi nadzornih odbora. Reporteri su se našli i usred svađe u Senatu u Slovomiru. Taje su bili i na istoku u školama u kojima stanuju ikone. Magazin Mreža na programu je odmah nakon dnevnika. A za kraj dnevnika, poštovani gledaoci, dodajemo dakle informaciju da je u govoru pred parlamentom Puigdemont istakao da prihvata mandat da Katalonija bude nezavisna država kao republika. Ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. U dnevniku dakle toliko, sportske novosti u narednim minutama ima Danijela Mijatović. Hvala na pažnji, doviđenja.